Najveća rasadnička priča u Bosni i Hercegovini održala je kontinuitet proizvodnje. Ove godine proizveli smo 1 milion sadnica ranog, te 1,5 milion sadnica kasnijeg rasada, s ponosom ističe agronom Adnan Hodžić. Tu je paradajz paprika standardno, krastavac, skoro sve ove povrtlarske kulture i pored toga prateća oprema. Domaće proizvođače posebno zanima koliko se proizvodnja prisadnica odrazila na cijenu koju će oni platiti. Hoće li ove godine biti neugodnih iznenađenja? Neće ih dočekati nikakvo iznenađenje, čak naprotiv možda hoće u smislu da su neke sorte i hibridi imaju istu cijenu kao prošle godine, a neki imaju simbolično povećanje od 5 do 10 fenika. Zanimljiva je informacija da su u ovom rasadničkom centru ozbiljnije počeli proizvodnju kalemljenih prisadnica. Prošle godine su nudili kalemljenu lubenicu, a ove... Mi idemo dalje, imat ćemo ove godine, imali smo krastavac, lubenicu, dinju i paradajz. Prošle godine samo lubenicu. Sljedeće godine možda i papriku. Tako da u tom pravcu ta priča ide. Po svemu sudeći, ove godine desit će se i određene promjene u poticajnoj politici, što bi trebalo unijeti reda u oblasti proizvodnje i plasmana rasada povrća, pojasnio je Hodžić. U vladi kantona su uvažili ovaj put struku, pa su rekli da je od ove godine praktično ovu proizvodnju povrtlarsku stavljamo samo u istu ravan sa svim ostalim, sa voćarskom, sa ratarskom, gdje je kao ulazni parametar, gdje ulazni parametar mora biti sadni materijal iz sjeme, odnosno račun. U rasadničkom centru, čije sadnice nadležne institucije kontrolišu nekoliko puta tokom sezone, ističu da imaju kapacitete i volju da proizvodnju povećaju za još nekoliko miliona. Samo treba da kao društvo uvidimo značaj i potencijal proizvodnje hrane, kaže Rasim Tulumović. Postoje niz sektora u Bosni i Hercegovini koji su atraktivni, ali poljoprivrede se nikako ne smijemo odreći i moramo je razvijati. Za kraj ove priče, koja predstavlja i potragu za kvalitetnim startom sezone, korisna bi mogla biti informacija da proizvođačima povrća koji nisu iz Tuzlanskog kantona rasadnički materijal može biti i dostavljen. U konačnici, samo neka bude rodno.